Na početku nove školske godine osnovnu školu Karolina Karas u Horgošu posetio je pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu nacionalne manjine, nacionalne zajednice AP Vojvodine, Mihalj Njilaš. Iz pokrajinskih sredstava za obnovu fiskulturne sale i zamenu prozora je obezbeđeno 5 miliona dinara, a za nastavak radova na popravci školske zgrade izdvojeno je još 3 miliona dinara. Počinje nova školska godina danas. I meni je vrlo drago što u mnogim školama to počinje na način da deca, đaci vide da je u međuvremenu njihova školska zgrada se popravila, izvedeni su određeni radovi na školi i meni je posebno drago da iz pokrajinskih sredstava smo uspeli i tu u Horgošu 5 miliona dinara obezbediti za obnovu fiskulturne hale, za zamenu prozora i to i nastavljamo dalje. Sada deca to mogu već koristiti od danas, a nedavno smo zaključili ugovor sa školom za daljih 3 miliona dinara za nastavak tih radova na popravci školske zgrade.